gostima televizije K3 večeras. Pogledajte. Dom naroda sutra hitno raspravlja o novcu za izbore. Da li nakon izbora ima smisla raspravljati o izbornom zakonu? Obilježen dan 4. bataljona Vojne policije Vojske Republike Srpske. Tuča navijača i policije u Hrvatskoj, ukupno 35 povređenih, 43 navijača privedena. 300 mališana na Međunarodnom festivalu Đeram u Prnjavoru. Vrijeme sutra na oblačenje i kiša. Novosti 18.45.